Planovi raskrinkali Milicu Veselinović. Nazvali je Mensurovim fanom, pa izneli dokaze, mala prostudirala Minu i Mensija, želja joj se ostvarila prvi par Zadruge 5 izazvao je veliku pažnju miliona gledalaca najprestižnijeg realitija, a odnos Milice Veselinović i Mensura Ajdarpašića mnogi porede sa Mensurovim odnosom sa Minom, Vrbaški iz Zadruge 3. Jedva fan stranica na Instagramu je uporedila Mensurovu i Mininu scenu sa Mensurovom razmenom nežnosti sa Milicom i okarakterisao je kao Mininog i Mensurovog fana. Da li je to tako, procenite sami, mala prostudirala Minu i Mensija, bivši fan našeg kralja. Želja joj je ostvarena, piše u opisu poređenja Mensurove fotografije sa Minom i Mensurove fotografije sa Milicom. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.